kraćicama sa brojem 80. Vidimo Marko i Zorana, on dolazi sad kore džima. Obstrukcije pravnih i šestruki prvak države u NABA federaciji. U crnim kraćicama vidimo Zoran Andića, dolazi strong džima. Rođen je 2. marta 1973. godine, znači još jedan 40 plus takmičar. Inače je trener, osvajač je mnogih medalja, kao što je 2. mesto na kupu Novice Pančića i na državnom prvenstvu 3. mesto na memorijalu Nikice Lazića. Takmičari spremni, idemo poze simetrije. Molim bi takmičare da se okrenu u svoju desnu stranu za jedan četvrtinski okret. Hvala, krenite se leđima prema sudijama. Hvala, još jedan četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Penji se licem prema sudijama. Idemo prednja dupla bicep poza. Hvala. Prednja latissimus poza. Bočna grudna poza. Hvala, triceps poza. Hvala, penji se leđima prema sudijama. Zadnja dupla bicep poza. Hvala. Zadnja latissimus poza. Hvala. Pređi se lice prema sudijama. Trbušnjaci i Butina. Hvala. I na kraju brutalna poza. Hvala. Relax. Zahvaljujem se takmičarima, možete se povući za dine i spremiti za svoj slobodan nastup. Hardcore gym. Vidi, on je mu njemu.
je osvojio takmičar sa takmičarskim brojem 30, Zoran Antić, Strong Gym. Najbolji pobjednik. Dame i gospodo, pozdravite Marko i Zorana.